Ovo je još jedan način da pokažemo svoju sposobnost naših institucija, prvenstveno u ovom slučaju Vlade Republike Srpske, da interveniše prema svim onim sektorima koji su važni za zdravlje naših građana, ali i za cjelokupan sistem i njegovo funkcionisanje. Kao što već rečeno, ovo je podrška koja ide u kontinuitetu. Nekada se ona ogledala kroz zaista izgradnju strateški važnih objekata, to su nove bolnice regionalno postavljene, tako da u svakoj našoj regiji imamo modernu bolnicu koja pruža adekvatne uslove našim pacijentima i našim zdravstvenim radnicima, mnogobrojne sanacije koje se odnose rekonstrukcije na domove zdravlja, ali isto tako paralelno s tim izdvajanje sredstava da bi se obezbijedila adekvatna oprema i evo u ovom konkretnom slučaju više navrata, odgovarajuća sanitetska vozila. Ja mislim da mi kao Republika time pokazujemo i svoj kapacitet, svoje sposobnosti da reagujemo, da se razvijamo, da intervenišemo u onim oblastima u kojima je to potrebno, a sigurna sam da će ovo u značajnoj mjeri olakšati u svim našim opštinama koji su primaoci i ovih vozila, da će olakšati uređenje i same zdravstvene njege, zdravstvene službe i da će biti na usluzi našim pacijentima, ali isto tako i našim zdravstvenim radnicima.